Projekat Učim, znam, vredim Udruženja za promociju društvene odgovornosti Novi Sad sa ciljem postizanja pozitivnih društvenih vrednosti i ohrabrivanja najboljih mladih učenika osnovnih i srednjih škola naišao i na podršku u opštini Beočin. Te su slike učenika sa teritorije ove opštine koji su na međunarodnim i republičkim takmičenjima tokom aktualne školske godine ostvarili najveće uspehe istaknuti na bilbordima. Podržali smo za naše najvrednije i najtalentovanije đake, stavili smo na bilborde. To je nešto što smo najmanje mogli da učinimo, da im se odužimo i da im damo podršku da oni dalje nastave da uče i da vredno rade, a opština će tu stojati i uvek sve šta bude mogla da im iziđe u susret i da podršku ka njihovom boljem uspehu, mi ćemo biti tu maksimalno da ih podržimo. Nagrađeni učenici osnovnih škole sa teritorije opštine Beočin po ovom konkursu su Jelena Savaković, Anđela Savić, Danijela Jelinić, Milica Veljković, Ema Križan i Katarina Pantelić.